EA, eselamu alejku, skraćenica. EA je šta? Eselamu alejku. Da li je ispravan namaz onoga ko preda selam prije imama? Hvala. Hvala. Znate šta je hvala? Hvala je prazan hod. U auta ima ono N. E, to je hvala. Zašto? To što hvala ništa nije. Kaži, džezake Allahu hajren. Allah te poživio, Allah te nagradio. A hvala? Šta hvala? Hvala nije dova. Hvala se kaže nekome ko ne zna za to šta ti meni džezake Allahu hajren. Reci mi, zahvali mi se fino. Dankešin. Tako da se kaže, trebamo reći, šta? Trebamo reći, Allah te nagradio. Tako je bolje. Tako je bolje. A nije haram, nije haram kazati hvala. Međutim, bolje je kazati šta? To je dova. Ali ima pitanje, ba. Ima pitanje koje kaže, da li je ispravan namaz onome ko preda selam prije imama? Čovjek klanja iz efendije i preda selam prije imama. Ako je predao selam namjerno prije imama, bez razloga, nije zaboravio. Namjerno preda selam, takav nam namaz mu je pokvaran. I on je griješan zbog tog postupka. To je zabranjeno. Međutim, čovjek zaboravi. Može znači čovjek uči, uči sam pre selam. Može. Tako, ima ga u namazu, nas ima svugdje. Kad mogao svako ispričati u namazu gdje je bio, poslije svakog namaza bi imali tom za štampanje. Kud je bio, šta je radio, kud je prošao. Jana. Dobro. Pitanje je čega? Pitanje selama prije imama. Ovaj preselamio prije imama. Može preselamiti prije imama da ima nekakav razlog, potreba velika. Čovjek žuri. Polazimo autobus sa stanice, još minuta, dvije, samo može izleti da pređe preko, autobus ode, imam nešto na tešehudu. Ili na zadnjoj seždi nešto ostao dugo, nešto mu se dojmilo, pa dovi. On ima pravo da nijeti mu faraku, da se raziđe sa imamom i da završi sam namaz, da iziđe, da ide, zbog potrebe velike. Ima, znači, nešto što je neodgodivo, što mu izaziva šta? Probleme. Tu je institucija, ako ne preuzme papir, a imam razvuku namaz. Ono što će, znači, uzeti kod čovjek probleme, da nije ti razređen sa imamom, to je sa razlogom. To, inšala, nije problematično. Zar nije čovjek klanio za Muazom i Džebelom? Klanio bi Muazom i Džebelom s poslanikom, sa Samijaciju, pa se vrati svome narodu i počne sa bekarom. A ovi ljudi radili, ljudi poljoprivrednici bili. I ovaj čovjek stao i otišao. Završio namaz i otišao. Nije ovaj. Pa je Muaz ibn Džebel rekao, kaže, on je, kaže, munafik. Pa se je požalio poslaniku sa osram. Nije mu rekao, ponovi namaz. Kućeš ti suprotno, s tebom završit sa imamu namaz, pa onda, kaže, Muaz, jer ti to ljude ispitivaš. Što nisi učio šta zdeš sa, šta nisi učio, o lejli da jakša, sebe hisma rabbi kelala, o šemsi o duhaha. Gdje si ti, kaže, u ti sura? Ti krenuo odmah sa najdužom surom, pa ga je ukorio zbog toga. Pa kad bi čovjek preselamio prije imama zbog potrebe, ha, ovo je potreba, ne, potreba, čeka me žena u autu, napunio. Pa da ne slušam predavanje, dok će preselamiću ranije. Nema toga, nije to nikakva potreba, to nije nikakva nužda. Ima nešto što je potreba i da čovjek šta, preselami, to može proći. Ali ako bi čovjek, dobro, on je zaboravio i preselamio. On je preselamio i samo vidio svi ovaj, šta će? Pa isto kao i onaj koji je ustao na treći rekat. Kad se je digao, vidi svi sjede i on se vrati. Tako i ovaj, samo nastavi dalje učiti. I kad imam preselami, preselami imamom i to je to. Ništa drugo ne čini. Jer on je iza imama i imam snosi tu. Jer je to bilo šta? Nesmotreno. Iako je iza imama, znači,
on je sa imamom u namazu, imam to snosi.